Dragi naši, dobrodošli na Internacionalni univerzitet u Goraždu. Na Internacionalnom univerzitetu u Goraždu možete odabrati jedan od 4 fakulteta. To je Fakultet zdravstvenih nauka, Fakultet društvenih nauka, Fakultet tehničkih nauka i Fakultet edukacijskih nauka sa odgovarajućim studijskim programima. Naime, naš univerzitet je u proteklom periodu podnio prvi zahtjev za institucionalnu akreditaciju naše visokoškolske ustanove nadležnom ministarstvu obrazovanja. Imenovana je komisija koja je bila u posjeti, odnosno komisija koja je imala obavezu da utvrdi način rada naše visokoškolske ustanove, odnosno da izvrši eksternu evaluaciju. To je i izvršeno i konačni ishod je bio da je naša visokoškolska ustanova i od ove godine i akreditirana visokoškolska ustanova. Zaista, ono što je veoma važno napomenuti da je Internacionalni univerzitet u Goraždu jedina visokoškolska ustanova na ovim prostorima. Studentica sam odsjeka za opšte pravo, prva generacija koja je upisana na Internacionalni univerzitet u Goraždu. Ponosna sam na svoj univerzitet, ponosna sam na svoj grad i što imam priliku da studiram u rodnom gradu. Ovim putem želim pozvati sve zainteresovane koji žele da studiraju da nam se pridruže na Internacionalnom univerzitetu u Goraždu. Imate pozdrav sa rijeke Drine i Bosansko-Podrinskog kantona Goraždu. Pozivam vas da postanete student Internacionalnog univerziteta u Goraždu. Studenti kojima će se pružiti puna pažnja, motivacija u sticanju novih znanja i vještina. Goraždu Üniversitesi'nin kurucu ortaklarından Profesör Doktor Mehmet Naci Efe ben, Türkiye'de Ekol Grup şirketlerinde yönetim kurulu başkanıyım. Bünyemizde yaklaşık 6000 çalışanımız var ve bünyemizde Türkiye'nin bir tekno merkezi, özel tekno merkezini kurguladık. Bu bilgi, beceri ve dokümanlarımızla birlikte Bosna Hersek'te, Goraj'da ilimizde, Goraj'da Üniversitesi'ne yönelik yaklaşık 2 yıldır çalışmalara başladık. Türkiye'deki bilgi, beceri ve tecrübemizi üniversitemize aktarmaya başladık. Ve yine Bosna'da bir tekno center açarak başarılı öğrencilerin Ar-Ge yapmalarına, araştırma ve geliştirme yapmalarına olanak sağlayacağız. Özellikle Türkiye'de akredite olduktan sonra, YÖK'ten tanırlık aldıktan sonra diğer ülkelerde de hızla tanırlık almayı hedeflemekteyiz. Postanite dio velikog projekta Internacionalnog univerziteta u Goraždu. Internacionalni univerzitet u Goraždu je mlada visokoškolska ustanova koja je na području Bosansko-Podrijskog kantona. Student sam druge godine menadžmenta. Zadovoljan sam nastavnim planom i programom univerziteta u Goraždu. Jako sam zadovoljna konceptom nastave kao i samim kvalitetnim prenošenjem znanja na studente. Ovaj univerzitet, zahvaljujući profesorima, asistentima i administrativnom osoblju, za vrlo kratko vrijeme uspio je dobiti akreditaciju. Naš univerzitet posjeduje odličan kadar profesora i asistenata kao i mogućnosti napredovanja na univerzitetu pri završetku školovanja. Zahvaljujući stručnom akademskom kadru i mogućnosti da studiram u svom gradu, odlučio sam se za IUG. Na našem univerzitetu postoji niz organa upravljanja, jedan od njih jeste studentski parlament. Njegova funkcija jeste definisanje i rješavanje aktuelnih problema studenata. Trenutno vršim dužnost sekretara studentskog parlamenta. Članstvo u studentski parlament stječe se prilikom upisa na ovaj univerzitet. Budućim studentima preporučila bi da posjete Internacionalni univerzitet u Goraždu i da odaberu odgovarajući smjer za sebe. Svima bih preporučio koji žele da studiraju fizikalnu terapiju da se upišu na naš univerzitet. Pozivam i sve ljude koji stice neke okolnosti nisu bili u situaciji da studiraju, ako im se otvorila sad prilika, imaju u Goraždu akreditovani univerzitet gdje mogu da završe studij i da budu ravnopravni na tržištu
današnje. Internacionalni univerzitet u Goraždu pruža priliku svim mladim ljudima da ostvare svoje ambicije i ideje. Ovim putem pozivamo sve naše buduće studente kako u Bosni i Hercegovini, tako i u inostranstvu da dođu, pogledaju način studiranja kod nas, uvjere se u kvalitet nastave i opredjeluje se za jedan od naših studijskih programa.